بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على رسول الله Na redu vam je predavanje profesora Alvedna Husein Bašića Rekaj. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Prvi dio današnjeg naših susreta govori o rakajku, o rasporedu. Pa šta je to rakajk? Rakajk to je jedan ogranak, jedna islamska disciplina koju mnogi nepravedno smatraju nevažnom ili manje važnom. Međutim, naši prethodni učenjaci i prve generacije i učeni do dan danas smatraju tu disciplinu najvažnijom. Jer šta znači rakajk? Rakajk to su kazivanja ili dersovi, ako hoćete, koji omekšavaju srce, koji oplemenjuju dušu i koji čovjeka čine bližim Allahu Dželešanu. I zbog toga ćemo mi naš rakajk s kojim ćemo se družiti u ovom vremenu početi od samog početka. Bilježi ima Muslim u svom sahihu da su došli neki ljudi iz arapskih plemena da se kod poslanika raspitaju o islamu, o vjeri i tako dalje. Pa kažu oni: "Jitna nas'aluka an hadha al-amr." Mi smo došli da te pitamo o islamu i o tome što ti propovijedaš. Kaže njima poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Kana Allahu wa lam yakun shay qablahu." Allah je postojao i bio i ništa nije bilo s njim i prije njega. Kao što se u ajetu kaže: "Huval awwal." On je prvi. Ko je prvi? Allah Dželešanuhu je prvi. Njegovo, jedno od njegovih imena uzvišenih i najljepših jeste da je prvi. Šta znači prvi? Znači da je postojao od uvijek i da nije bilo nikoga prije njega. Kana Allahu wa lam yakun shay'un. Allah je postojao i bio, a prije njega nije bilo ništa. Zatim dolazi stvaranje. Allahova mudrost, Allahovo ime Al-Hakim, Allahovo ime Al-Hakim koje sadrži u sebi dva plemenita značenja. Prvo značenje je mudrost, koja da bi došla do izražaja mora se manifestovati na stvorenjima. Zatim Al-Hakim također nosi značenje onaj koji usavršava i precizira stvari do savršenstva. I dolazi prvo stvorenje. Zna li neko koje je prvo stvorenje koje je stvoreno? To je prvi čovjek. A stvorenje? Pero. Arš. Ali to se ne računa, to je iza zastora. Postoje dva mišljenja kod naših učenjaka. Dobar dio njih zastupa da je prvo što je stvoreno arš. A arš je Allahovo prijestolje. Najveće stvorenje Allahovo. A drugo mišljenje je da je prvo stvoreno pero. Na osnovu hadisa koji je zabilježio ima Muslim, da je prvo što je stvorio Allahovo pero. Postoji nekako treće mišljenje koje to pokuša spajati, ta dva mišljenja, a to je da je arš stvoren prvi uopšte, a da je pero prvo što je stvoreno od ovoga svijeta, znači ovo zemaljskog ili u ovom kosmosu. Bilo prvo ili drugo, iako hadis možda koji je zabilježio ima Muslim, donekle možda na vagi teži je zbog tog
teksta koji bukvalno kaže prvo što je Allah stvorio bilo je pero, pa mu je rekao piši, i ona je zapisala sve što će se dogoditi do sudnjeg dana. I onda Allah Dželešanu stvara ovaj svijet za 6 dana. Kako se to na nekoliko mjesta u Kur'anu spominje, a u hadisima se jasno precizira šta je Allah Dželešanu u kojem danom stvorio. I prvo što je prije kosmosa ovog, stvorio je zemlju. Pa je onda stvorio nebo. A onda je nakon stvaranja nebesa stvorio je sve na zemlji. Iz zemlje je stvorio njene izvore, brda, šume, puteve, staze i tako dalje. Znači prvo je stvorena zemlja, zatim nebo, a onda nakon stvaranja nebesa stvoreno je sve ovo ostalo na zemlji. I posljednjeg dana stvaranja, u petak, petak je posljednji dan kad je posljednji dan stvaranja i taj će dan biti kijametski dan. Poslanik sa srlame jasno kaže da će kijametski dan biti u petak. Koji petak Allah zna. Posljednjeg dana stvaranja, kada je sve već bilo stvoreno, Allah Dželešanu stvara jedno biće. A to je Adema Aleyhisselam. I svoje uzvišene mudrosti obavijestio je meleke da će stvoriti čovjeka. Obavijestio meleke. A onda su meleci rekli, a što da stvaraš nekoga ko će nered sijati po zemlji, krv proljevati i grijehe činiti? A onda im Allah kaže, ja znam ono što vi ne znate. Kažu naši učenjaci, to jest ja znam da će među njima biti poslanika. Biće vjerovjesnika. Biće evlija. Biće dobrih ljudi. Biće ljudi koji će nakon 1500 godina vjerovati u njegovog poslanika. A to smo ako Bog da i mi. I to je Allah Dželešanu izdigo ljudski rod tim ljudima. Što znači da ljudski rod vrijedi dok je tih ljudi u njemu. Kad ne bude tih ljudi, tad će kijametski dan nastupiti. Kako to poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu koji je zabilježio Imam Ahmed, Imam Muslim, neće nastupiti kijametski dan dok na zemlji bude čovjek hodio i govorio Allah, Allah. Kad ne bude ni toga više, nastupit će kijametski dan. Znači nema čovjeka dobrog. Kako su meleci znali šta će čovjek raditi na zemlji? Kaže im Allah najbolje zna. Postoji mogućnost, jedan odgovor koji je dala ulema, da im je Allah Dželešanu rekao i obavijestio da će biti ljudi koji će stvoriti čovjeka, ali kuranska kazivanja nisu uvijek podrobna. Često se u kuranskim kazivanjima ističu pojedini elementi, a neki su izostavljeni koji nisu važni za poruku od tog događaja. Moguće da je Malšanu rekao i oni su znali. Moguće da im je dao nadahnuće, to je drugi odgovor. Znači nadahnuće, kad je spomenuo čovjeka da će stvoriti, oni su u sebi osjetili da će taj čovjek tako raditi. Treći odgovor koji su ponudili jeste da su vidjeli džine koji su stvoreni prije čovjeka i meleci su stvoreni prije čovjeka. Šta su džini radili na zemlji? Pa su rekli da će i čovjek. Četvrti odgovor može biti da su oni znali da je dunjaluk, zemlja ova, stvorena za ispit i iskušenje. A gdje je ispit i iskušenje između dobra i zla, normalno da će biti i onih koji će pripasti dobru i onih koji će pripasti zlu. Bilo kako bilo, Allah Dželešanu stvara čovjeka. I bilježi ima Muslim hadis u kojem stoji Halakallahu Adema ala suratihi. Allah je stvorio Adema u njegovom prvom obliku. Šta to znači? Kažu naši učenjaci, to znači da je Adem stvoren odmah u svom obliku i nije imao razvoja nikakvog. Nije bio dijete, pa mladić, pa momak, pa čovjek i tako dalje. Adem je stvoren odmah kakav je bio.
kao zreo čovjek. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme da je bio dug 60 podlaktica. Kaže naši učenjaci 60 podlaktica onoga ko je to rekao, a to je poslanik sallallahu alejhi ve selleme. A njegova podlaktica je otprilike koliko podlaktica i prosječnog čovjeka iz ovog umeta, koji nije ni visok ni dug. To je otprilike oko 45 do 50 centi. Pola metra prosječno. Kad to izračunamo, znači da je Adem a.s. bio visok oko 25 metara. A.s. Nek bude 20, oduzmi 5, nema veze. Pa oni su sačunali, nek bude između 20 i 30, nema veze. Znači 60 podlaktica, to završi od računanja. Ja. Nek bude 30, ono se tamo stoji 60 podlaktica. Sad računanje podlaktica, da li 50 centi, 55, 60 centi, nije važno. Neke 20 metara, neke 30. Znači jedno ogromno biće. Stvoren je od blata. Od zemlje pomiješani s vodom, to je glina. I bio je tako dok se nije osušio i postao kao osušeni čup. Jeste vidjeli, znate šta je čup? To je ono što prave od one zemlje, pa se ono sasuši. Dobro suha. I Iblis, Allah ga prokleo, dolazi, čim ga je vidio, počinje u njemu rasti bijes. Jer je osjetio konkurenciju. On je dotada bio džin, koji je zbog svoje pobožnosti dostigao stepen da bude smelecima. A zvao se, kako kaže Abdullah ibn Abbas, dotada Azazil, kao Allahov sluga ili Allahov onaj ko hizmeti Allahu dželešan. Dolazi petak i Allah dželešanuhu u to tijelo udahnjuje dušu. I Adema je Allah dželešanuhu stvorio svojom rukom, znači tu glinu. Allah dželešanu je svojom plemenitom rukom oblikovao, kako se to navodi u niz kuranskih ajeta i u brojnim hadisima. I on mu je udahnuo dušu, znači s koliko počasti je Adem počastovan. Allah ga je svojom rukom uobličio. On mu je udahnuo dušu, a svim drugim ljudima su udahnuli dušu meleci. Novorođenčetu, bebi u stomaku, dođe melek i udahne mu dušu, propiše, zapiše obskrbu, zapiše život. Znate taj hadis? Ali Ademu je Allah dželešanu udahnuo dušu. I zato kažu učenjaci, ovi koji zbog posebnog rođenja Isa alejhiselam smatraju ga Božjim sinom, kažu Adem je preči ako ćemo po toj logici ići. Jer Adem Allah dželešanu svojom rukom obličio i u njega dušu udahnuo. Nakon toga Adem alejhiselam biva smješten u džennet. Da li se to odnosi na džennet, pravi džennet u koji će ući vjernici, ili se to odnosi na nekakvu bašću ili uzvišenje na zemlji ili nekakva na zemaljskom nebu i tako dalje, da je to bila neka posebna bašća, postoji mišljenje to. Međutim, ispravno mišljenje je da je Adem bio u pravom džennetu. A dokaz za to je hadis koji su zabilježili imami Buhari i Muslim, u kome stoji da će ljudi na kijametskom danu doći do poslanika svih, pa će doći do Adema kad ne mogu no više izdržati nikako. Doći će do Adema, ali se nam. I reći će, daj, zauzimaj se za nas da pođe suđenje. Zauzimaj se za nas. A on će reći, a da li vas je ženeta izvadilo išta, izvelo išta drugo osim grijeh vašeg oca? Znači, oni hoće u džennet, tada na kijametskom danu svi će čekat pravi džennet. A Adem kaže da je iz tog dženneta izveden zbog tog grijeha. To znači da je džennet u kojem je Adem boravio šta? Pravi džennet u kojem će vjernici boraviti nakon kijametskog dana. Koliko je Adem živio u džennetu? 1000, 10.000, 100.000 godina, Allah zna sam. O tom periodu ništa ne znam. Ali prije ulaska u džennet, Allah dželešanuhu želi da pokaže ponovnu počast Ademu alejhiselam. I kaže melecima, učinite mu sećdu. Padnite mu na sećdu. Kažu naši učenjaci, u šerijatima poslanika i propisanim sećdama bile su dvije vrste sećdi. Jedna vrsta
sežda ibadeta. I to nikada ni jednom stvorenju nije bilo dozvoljeno učiniti osim Allahu dželešanu. I meleci, i nebesa, i zemlja, i sve ostalo što je stvoreno, takvu vrstu sežde smije samo Allahu učiniti. I druga sežda, to je sežda pozdrava. A to je ono što su učinili meleci. Znači, nije to bila sežda ibadeta Ademu, nego iz pozdrava. Zbog toga neki kažu, ne mora značiti da je to bila sežda. Jer sežda u arapskom jeziku znači naklanjanje. Možda je to bio naklanjanje, nešto slično ruku. Možda je to bila prava sežda kakva jest. Kao što kažu neki, nije važno. Ali nije bio ibadet, nego pozdrav. I to je bilo dozvoljeno u prijašnjim šerijatima, čak i u vrijeme Jusufa a.s. Vi znate da je Jusuf a.s. kad su došli mu braće, oni pali su mu na seždu, kao kaže Kur'an. Znači, seždu pozdrava. Ali u našem šerijatu to je zabranjeno. I ne smatra se da izvodi zvijere ako bi neko to i radio, nego se smatra malim širkom, znači onome što je slično velikom širku i činjenju ibadeta drugom. Da bi Allah Dželešanu pokazao da je Adem uistinu vrijedan svih tih počasti. Naravno da treba da se vidi ono što je najblistavije i najvrednije kod Adema. I šta Allah Dželešanu pokazuje melecima u to vrijeme? Pokazuje Ademovu osobinu znanja i saznavanja. I rekao mu je, podučio ga svim imenima. Znači, ovo je drvo, ovo je kamen, ovo je brdo, ovo je nebo, ovo je zemlja, ovo je voda. Znači, imena svih ljudi, svega što postoji. I zato je Adem, ali se nam bio najučeniji. I zato nastaju velike pogreške u današnjoj modernoj nauci, sociologiji, psihologiji, istoriji i tako dalje, zato što oni polaze od pretpostavke da je prvo biće, ljudski predak, bilo primitivno biće. Bilo biće koje nije znalo, koje se razvojem došlo do ovog stepena, a nije tako. Allah istinitije govori i on bolje zna šta je bilo u prošlosti. Ljudska bića su nastala od Adema, najučenijih čovjeka, koji je znao sve što je Allah šanu stvorio i nakon njega ljudi su degradirali u znanje, a nikako se nisu uzdizali. Nakon toga Adem a.s. ide u džennet, Iblis odbija učiniti seždu, biva proklet i tada dobija naziv Iblis. A Iblis u prevodu znači onaj koji je izgubio svaku nadu. Onaj koji je izgubio svaku nadu, Allahu milost ili oprost. Međutim, Allah šanu je htio također da Iblis zavodi Adema i stvara njegovu ženu od Ademovog rebra. To je Hava. I oni su boravili u džennetu to vrijeme i bilo je zabranjeno da jedu neke plodove. Da li to bila jabuka? Da li to bila naranđa? Da li to bilo nešto što mi ne znamo, Allah samo zna. Mi ne kažemo da je jabuka kao što se navodi u nekim i da je ova jabučica posljedica toga. To nije tačno. Znači, nije tačno da je ova jabučica koja postoji kod ovog kao Adem nije proguto, nego je samo Hava progutala pa nema jabučicu. To je priča izmišljena. Zašto? Zato što Allah šanu jasno u Kur'anu kaže fa akela minha. I njih dvoje su pojeli voćku. Znači, nije rekao Hava je pojela, Adem nije. I Hava i Adem su pojeli voće. Zabranjeno voće. Nakon toga prvo što im se desilo je da su im se ukazala stidna mjesta. Sad se postavlja pred nas pitanje kako je Iblis zavodio Adema i Havu kad je protjeran iz dženeta. Neki kažu ušao je, povezio se sa zmijom. To je biblijska priča, verzija tog kazivanja. U nas nije došlo ništa u vezi s tim. Može to biti tačno, možda i nije. Uglavnom, znamo, Kur'an jasno kaže da ih je zavodio kako? Allah samo zna. I dolaze i spuštaju se na zemlju svi. Adem a.s., njegova žena i Iblis. I Iblis daje zavjet da će vječno dok je živ zavoditi Ademove potomke i da moli Allah da mu da život do kijametskog dana. Znači, Iblis koji je tada zavodio Adema, živ je do danas i živjet će do kijametskog dana. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji zabilježi ima Muslim kaže nam da on svaki dan postavi svoje prijestolje na vodi, moru. Koje je to more, ne zna se.
i šalje svoje zaslanike, te džine i šeitane, da širi neredi fesad po zemlji. Kažu naši učenjaci na osnovu hadisa koji su preneseni u vezi s tim, da tada kad je odbio seždu, Allah Dželešanu je njegov izgled koji je bio lijep i oblik preobratio potpuno. Tako da se od tog preobraćanja spominje da je dobio rogove, da postoje još nekakvi opisi, pa između ostalo se spominje i da je dvospolac. Šta to znači? Da sam sebe oplođava i rađa. Znači svoje potomke. Što je naravno neke učenjake da kažu da Iblis nije otac svih džina kao što je Adem otac svih ljudi. Nego da je Iblis otac šeitana samo. A džini su druga bića stvorena koji žive svojim životom i koji su mogu biti muslimani i nemuslimani kao i ljudi. Dok ima i onih koji smatraju da je Iblis, znači predak svih džina, a Allah najbolje zna. I Adem a.s. nam dolazi živjeti na ovu zemlju, smjenjuju se generacije, kao što je Lešano rekao prije nego što ga je stvorio, inni džajenu fil ardi halife, ja ću na zemlji stvoriti halifu, to jest onoga koji će uvijek imati nasljednika na zemlju generaciju za generacije, i smjenjivali su se do naših poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Nastavit ćemo ako Bog da dalje u vezi s tim šta se sve događalo uz Allahovu pomoć, a za sada toliko. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da vrata nagradi.